Beli tragovi koji ostaju na nebu iza putničkih aviona nastaju zbog kondenzacije, rekao je za RTS bivši pilot MiG-21 Dušan Birmanac. Sada ih viđamo češće zato što je intenzitet vazdušnog saobraćaja veći i traže se nove rute kako bi avioni što brže prošli kroz određeni vazdušni prostor. Danima kruže priče o civilnim avionima koji ispuštaju otrov iznad Srbije. Pilot aviona MiG-21, probni pilot i nastavnik letenja Dušan Birmanac govorio je emisiji Beogradska hronika o tome šta su beli tragovi koji ostaju iza aviona dok lete i da li je moguće da avioni neprimećeno ispuštaju hemikalije iznad Srbije. Kako je rekao Birmanac, malo ljudi zna da beli tragovi potiču još od kraja Drugog svjetskog rata kada su avioni leteli na velikim visinama. Objašnjava da motori sa unutrašnjim sagorevanjem ispuštaju izduvne gasove u vazduh. Oni su u dodiru sa hladnom masom pretvaraju u kondens, isto kao i oblaci. Na pitanje zašto češće viđamo avione koji ostavljaju bele tragove nego ranije, Birmanac navodi da je intenzitet vazdušnog saobraćaja povećao iz godine u godinu. Nebo je postalo zasićeno, a metode koje su kontrole letenja ranije imale prevaziđene su. Kaže da danas postoje nove metode koje olakšavaju kompanijama da se što kraće zadrže u vazduhu iznad neke teritorije i da samim tim emisija gasova bude što manja. Zato možemo da vidimo neke avione izvan uobičajenih ruta. Na pitanje zašto su tragovi nekada roze, Dušan Birmanac ističe da su i oblaci nekada roze. Šta znači burad u avionima? Prokomentarisao je fotografiju koja se pojavila na internetu na kojoj se vidi burad u putničkom avionu i koja je dodatno postakla teoretičare zavere. Navodi da je fotografija nastala u Berlinu i da je u pitanju prototip Airbusa 350-900. Objašnjava da prototipi moraju da prođu faze testiranja i da burići simuliraju teret i putnike. Istakao je da se u burićima nalazila voda i da je neko zloupotrebio fotografije. Dušan Birmanac je veliki deo radnog veka proveo kao pilot lovačkog aviona u borbenom dežurstvu. Kaže da sistem kontrole ima dve komponente: kontrolu letenja i dežurnu posadu u sistemu vojske. Kada ta dva sistema uoče bilo koju neobičnu pojavu na nebu, podiže se dežurna borbena para kako bi predstavila letelicu koja je neovlašćeno ušla u vazdušni prostor. Srećom, toga danas ima veoma malo, skoro nikako.